ove godine smo upisali 125 prvaka, što nas čini najbrojnijom školom na opštini Crveni Krst. I ove godine, kao i prethodnih godina, zahvaljujemo se opštini Crveni Krst na izdvojenim poklonima. I htela bih samo da čestitam svim učenicima, roditeljima i prosvetnim radnicima srećan početak uspešne nove školske godine. Na teritoriji gradske opštine Crveni Krst imamo 257 đaka prvaka. Ispred rukovodstva gradske opštine Crveni Krst poželjeli smo našim dragim školarcima, prvacima, da što više slušaju svoje učiteljice, da što više uče, a manje se igraju i da iduće godine, na kraju školske godine kada dođemo, da svi budu odlični đaci.